Na startu prolećnog dela Prvenstva Srpske Ligi Istog Pirotski Radnički na gustovanju u Trsteniku sa ekipu Trstenik PPT sa 1-0. Gol odluke postigo je Stojković iz penala u 35. minutu. Naredne nedelje Radnički u Pirotu dočekuje ekipu Rtnja iz Boljevca. Susret počinje u 15. sati. U 14. kolu Superbe Lige ženski rukometni klub Pirot je na gostovanju u Kostolcu poražen od Kučeva sa 28-22. Naše rukometašice su vodile u većem delu susreta. Sredinom drugog poluvremena bilo je 16-13, ali su posle velikog pada u finišu susreta doživele poraz. Najefikasniji u našem timu bila je Daniela Kričak sa šest golova. U narednom kolu ženski rukometni klub Pirot opet gostuje i to u Vrbasu gde se sastaje sa liderom prvenstva. U 21. kolu druge lige košarkaši Pirota poraženi su u Smederevskoj palanci od mladosti 88-82. Najefikasniji u našem timu bio je mladi Dimitrije Đorđević sa 24 poena. U narednom kolu košarkaški klub Pirot očekuje ekipu Žarkova. U posljednjem kolu prve lige i u grupa B košarkašice gimnazijalca savladale su posle produžetka ekipu Zicar iz Bora sa 69-62. Susret je u regularnom toku završen rezultatom 58-58. Ovom pobjedom naše košarkašice su prvenstvo završile na trećem mestu, što predstavlja veliki uspeh za znatno podmlađenu ekipu gimnazijalca. Na startu prolećnog dela prvenstva Zone Jug, Tanasko Rajić u pirotu sa vladom mladosti iz Bosilegrada sa 4-1. Dva gola je Vasov, po jedan Đurić i Matejić. Pirotsko jedinstvo je na gostovanju u gornjoj stopanji, Poraženo od imenjaka jedinstva sa 4-1, jedini gol za Novomalce postigo je Đorđević. U regionalnoj ligi Sever, futsal klub Irgos je savladao ekipu Babušnica sa 12-0. Golove su postigli Miloš Kostić 3, Kamenović i Osmanović po 2, Stojilković, Petrović, Jonić, Pešić i Đorđević. U 18. kolu druge ligi Istok odbojkašice Pirota poražene su u vranju od ekipe Panda sa 3-0, po setovima 25-19, 25-23 i 25-22. U narednom kolu naše odbojkašice dočekuju niški student. Pod sloganom rukomet se igra srcem, u subotu u Hali K je u Halikej održan četvrti Alekov memorijel u znak sećanja na jednog od najboljih pirotskih rukometaša svih vremena, Nebojšu Aleksića Aleka. Ovoga puta bio je namenjen mlađim kategorijama. Učestvole su ekipe iz Pirota, Dimitrovograda, Bele Palanke i Knjaževca. Iako turnir nije imao takmičarski karakter, treba reći da su najbolji bili dečaci iz Bele Palanke.